Kad plameni jezici krenu gutati sve pred sobom bez odgovarajuće opreme i pripreme, koristi nema. Danas imate situaciju da u automobilima morate imati aparat za gašenje, što ne bi kuće koje žive, stanovnici koji žive u rubnim područjima šuma trebali imati nekakvu brentaču ili opremu za brzu i hitnu intervenciju. Opremljeniju i učinkovitiju civilnu zaštitu priželjkuje cijela Europa, pa će se za nju u buduće umjesto 50 na godinu izdvajati čak 200 milijuna eura. Prilika je to koja se ne propušta. U ovom trenutku je ovaj projekt nabave vatrogasnih vozila vrijedan oko 30 milijuna. To je sad u Središnjoj agenciji za ugovaranje. Mi smo projekt pripremili, sad ga treba specificirati. To nažalost ne ide brzo kao što bi željeli, ali kad govorimo o takvim novcima, onda to treba dobro i pripremiti. A kroz svojevrsni pričuvni europski sustav zaštite i spašavanja osigurat će se i dodatna pomoć. To je jedan novi koncept čiji je cilj jačati kapacitete nacija, članica Europske unije, da mogu imati odgovore na krizne situacije u sustavu civilne zaštite. Ali isto tako da potičemo na solidarnost. Solidarnost je ključna i na njoj počivaju temeljna načela funkcioniranja Europske unije. Ali budimo jasni, solidarnost uključuje i odgovornost. Zato je osim jačih kapaciteta i pripravnosti od izuzetne važnosti i prevencija.